Zamenik predsednika Saveta bezbednosti Rusije Dmitrij Medvedev nazvao je sukob Moskve protiv Ukrajine i Zapada novim otadžbinskim ratom i istakao da će Rusija pobediti u njemu, kao što je to bilo 1812. i 1945. godine. Prethodno je šef diplomatije Evropske unije Josep Borrell u jednom njegovom govoru izjavio da je Rusija navikla da se bori do kraja i podsjetio na njene pobede nad Napoleonom i Hitlerom i pozvao na naoružavanje Ukrajine. Bravo za Borrella sa njegovim beživotnim licem. Podsjetio je da je naša zemlja pobedila Napoleona i Hitlera. Vidite, on je sam utvrdio ovu analogiju. U skladu sa tim, ukrajinski nacisti i zapadna Evropa su direktni naslednici onih koji su ratovali protiv Rusije i čini se da je rat protiv njih postao novi otadžbinski rat. Podsetimo, kao što smo 1812. i 1945. godine, napisao je Medvedev na njegovom Telegram kanalu. Prethodno je šef ruske diplomatije Sergej Lavrov na godišnjoj konferenciji za medije izjavio da, kao što je Napoleon mobilisao skoro celu Evropu protiv ruske imperije, kao što je Hitler mobilisao i osvojio, stavio pod oružje većinu evropskih zemalja i bacio ih protiv Sovjetskog saveza, Sjedinjene Američke Države organizovale su koaliciju skoro ovih svih Evropljana, članica i ne samo članica NATO-a, članica Evropske unije, a preko Ukrajine posredno ratuju protiv Rusije sa istim zadatkom, konačnim rešenjem ruskog pitanja.